Onorevole Suica. Hvala lijepo. Pa prije nekoliko tjedana smo govorili ovdje o stanju Unije i tada smo rekli da je Unija poljuljana, istina, ali nije ugrožena. Nakon Brexita, nakon nedavnog referenduma u Mađarskoj, nakon odnosa prema CETI i TTIP-u, razumijem da se rađa nesigurnost, međutim činjenica je da nije lako pomiriti interese 28 zemalja, ali moramo učiniti sve da se otvore sve teme. Ove teme koje su najavljene, migracija, vanjski odnosi i trgovački sporazumi, su uopćene teme. Ja vjerujem da će se na vijeću otvoriti sve teme. Ne možemo mirno promatrati ovih dana tragediju koja se događa u Alepu. Ne možemo to mirno promatrati. Slažem se s gospodinom Hökmarkom koji govori o Rusiji koja očito ne želi savezništvo za mir. To je veliki problem. Isto tako ne koristimo instrumente koje nam stoje na raspolaganju. Imamo Frontex, imamo Europsku obalnu i graničnu stražu. Dakle, ne koristimo dovoljno, imamo sporazum između Europske unije i Turske. Sve smo to ovdje donijeli, ali nedovoljno implementiramo. Jučer smo pokazali da smo u stanju ratificirati Pariški sporazum, što znači da ima Europska unija dovoljno potencijala da odgovori globalnim rješenjem na globalni izazov. Iz toga je ovo apel s naše strane ovdje iz parlamenta na čelnike zemalja da ne reagiraju na jedan način kod kuće, a na drugi način kad su u Briselu. Dakle, treba voditi konzistentnu politiku i ja se zalažem za to da se otvore sva pitanja i da Europska unija ne odustane od svoje četiri temeljne slobode i da budemo jedinstveni i da nastojimo odgovoriti na izazove koji su nam se pred nama našli ovih posljednjih godina. Onorevole Piri. Thank you. Een slepende veete over Oost-Oekraïne en de Krim. Het zwartmaken van het onafhankelijk onderzoek naar het neerhalen van MH17. En het plegen van de meest afschuwelijke oorlogsmisdaden in Syrië. Het kille klimaat van de Koude Oorlog is weer terug.